Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Procene stručnjaka su da će i u narednih desetak dana rasti COVID brojevi. Lekari upozoravaju da su najugroženiji najstariji građani jer imaju i hronične bolesti. Raste i broj obolelih na respiratoru, nažalost i preminulih. Član kriznog štaba Branislav Tiodorović rekao je da je neophodno da se u potpunosti primjene sve mere kako bismo uspeli da prođemo februar pod uslovom da nemamo grip. Zamenik direktora Kliničkog bolničkog centra dr. Dragiša Mišović, Predrag Savić, kaže za RTS da će od petka u COVID sistem biti uključen i A blok ove zdravstvene ustanove. Dodaje i da KBC Dragiša Mišović neće biti u hitnoj službi i moli pacijente za razumevanje i da ne dolaze tu za hitne slučajeve. U zgradi opštine danas je upriličen prijem za predstavnike Šahovskog saveza Srbije. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović zajedno sa načelnikom odeljenja za opštu upravu Aleksandrom Mićem prisustvovao je konstruktivnom sastanku sa članovima Šahovskog saveza Srbije. Glavni cilj današnjeg sastanka je buduća saradnja opštine i Šahovskog saveza Srbije kao i organizacija turnira na teritoriji opštine. U narednom periodu u saradnji sa poljoprivrednom stručnom službom Sremska Mitrovica, a u organizaciji opštine Stara Pazova, biće održana predavanja za poljoprivrednike. Teme kojima će se stručnjaci iz nadležne poljoprivredne stručne službe baviti su sledeće: uklanjanje ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja, pregled tehničke ispravnosti prskalica i atomizera, uzorkovanje zemljišta i knjiga polja. U petak, 4. februara, predavanje će biti u Vojki u 18 časova u Domu kulture, u utorak 8. februara u Domu kulture u Surduku, zatim 9. februara u Golubincima u sali za venčavanje, a u petak 10. februara u maloj sali Bele zgrade, takođe u 18 časova. Prilikom dolaska poljoprivredni proizvođači se pozivaju da poštuju epidemiološke mere. Sutra u Staroj Pazovi, ulici Karađorđeva 150 u 12 časova, otvara se veliki salon nameštaja kompanije Forma Ideale, najvećeg srpskog proizvođača nameštaja i lidera u ovoj industriji za područje jugoistočne Evrope. U novom izložbeno-prodajnom prostoru Forma Ideale, koji se nalazi na izlazu iz Stare Pazove ka Novoj Pazovi i koji se prostire na preko 2.500 metara kvadratnih, posetiocima će biti predstavljen deo širokog asortimana pločastog i tapaciranog nameštaja Forma Ideale, partnerskog programa i dekoracije. Celokupna ponuda dostupna je uz dodatnih 10% popusta na aktuelne akcijske popuste, kao i brojne povoljnosti pri kupovini, od kojih su najznačajnije odloženo plaćanje čekovima građana i korisnika PIO fonda do 12 meseci, kupovina preko administrativne zabrane i kreditnim karticama do 24 rate. Ministarstvo rudarstva i energetike objavilo je danas javni poziv za lokalne samouprave za energetsku efikasnost, koji će trajati 15 dana, izjavila je ministarka Zorana Mihajlović i pozvala da se prijave. Nakon toga će opštine i gradovi raspisati svoje javne pozive za građane i preduzeća koje će raditi zamenu stolarije. Svi koji žele da zamene svoju stolariju neka se jave na te javne pozive, novca ima dovoljno. Ministarstvo je ove godine obezbedilo 250 miliona evra samo za zamenu stolarije i solarne panele. Dodala je da su i lokalne samouprave u svojim budžetima takođe obezbedile novac za ovaj posao. Danas se obeležava 119 godina od osnivanja Slovačkog pozorišta u Staroj Pazovi, jer upravo na ovaj dan 1903. godine odigrana je prva predstava. Delegacija Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i Staropazovačkog pozorišta je u znak sećanja i poštovanja ovaj datum obeležila polaganjem cveća na grobove pojedinih pozorišnih stvaralaca koji su ostavili veliki trag u ovoj oblasti. Komediju Taš
mašta u kuću, mir iz kuće su odigrali začetnici pozorišnog i kulturnog života na čelu sa svešteničkom porodicom Hurban u kafani kod Kiršnera, koja se nalazila u ulici Kralja Petra I. Susret pozorišnih stvaraoca se planira za Svetski dan pozorišta 27. marta, kada bi trebalo da počnu pripreme za novu predstavu, ali i obeležavanje jubileja, jer je sledeće godine će biti 120 godina pozorišta u Staroj Pazovi. Kroz dugu istoriju na pazovačkoj sceni je režirano skoro 250 predstava svih žanrova, od drame preko koreodrame do dečijih komada. U želji da se predstave svojim učenicima, njihovim roditeljima, ali i širem auditorijumu, nastavnici koji rade u izdvojenom odeljenju osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume u Staroj Pazovi za sutra spremaju celovečernji koncert klasične muzike. U programu će nastupati predavači sa odseka klavira, violine, flaute i harmonike. Početak je najavljen u 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a ulaz je besplatan. Vreme sutra pretežno oblačno, na severu mestimično sa kišom ili susnežicom, u ostalim krajevima zemlje sa snegom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, jutarnja temperatura od -3 do 2, najviša dnevna do 9 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.